Oca i Sina i Svetog Duha. Hristos vaskrese. Hvala vaskrese. Evo dana koje ga stvori Gospod, da se radujemo i veselimo u njemu. Evo dana velike pobjede Hristove nad grijehom, smrću i đavolom. Evo dana kada je ad razrušen. Evo novoga dana kada je sve novo. Evo dana od kojeg se rađaju sinovi Božji. Pre vaskresenja Gospoda Isusa Hrista vladala je zima grijeha. Od vaskresenja Gospoda Isusa Hrista nastupa proleće večnog života. Do vaskresenja Gospoda Isusa Hrista svet je bio jedna velika mrtvačnica. Čovjek, svi ljudi, lež do leža, grob do groba, živi mrtvaci koji hode. Svet, velika mrtvačnica do Gospoda Isusa Hrista. Od vaskresenja Gospoda Isusa Hrista svet, zemlja, postala rasadnik večnog života. Rasadnik sinova Božih. Od vaskresenja Gospoda Isusa Hrista sve staro prođe, gle, sve novo postade. Novi ljudi, novi svet, početak novoga života. Gospod Hristos, jedino novo po sunce. Vaskresenje njegovo, najveće čudo. Gospod Isus Hristos vaskresao čoveka i svih grobova njegovih. A ti grobovi su strasti naše, braćo i sestre, i grijehovi naši. Gospod je došao u ovaj svet, primio ljudsko telo na sebe i sve naše osim grijeha. Čovjeku kroz toj pogodišnju propoved pokazao kako treba da živi dok je u telu, da mu obavilo života, obasio ga evanđelskom svetlošću, ali sve to nije bilo dovoljno da se pobedi trostruki neprijatelj, grijeh, smrt i đavo. Da Gospod nije vaskresao, njegova propoved bila bi samo lepa priča, mudra priča. Sve njegova čuda samo projava njegove božanske sile. Ali Gospod prima smrt na sebe. Smrt ga je progutala i sama se ugorčala, jer nije bilo moguće da smrt drži onoga koji je izvor života. Šta je smrt za Gospoda Isusa Hrista? Paučina. Paučina se obmotala oko njega i mislila da ga može savladati. Đavo to mislio, razumnosti svoje, jer je uslepilo svome, jer je mislio da je to običan čovjek. Eto, i njega ću svojim okovima da svežem i završio se sa Isusom iz Nazareta. I njega će ad da proguta, kao i sve ljude pre njega, ali prevario se. Gospod raskinuo paučinu smrti i nama dao silu da tu paučinu raskinemo. Gospod po svome raspeću, bogočovečanskom dušom svojom, sišao u ad. Zašto? Da ti ljudi u adu, od Adama, od njegovog vaskresenja, ne budu zatočenici ada, da i oni dobiju život večni. Gospod 3 dana propovedao u adu. I oni koji su želeli da poveruju njegovo evanđelje, on je oslobodio i uzeo u raj. Zajedno sa praocem Adamom, prematerom Evom i svim starozavjetnim pravednicima, prorocima. A onda, posle 3 dana, Gospod vaskresao i svoje telo. Tako pokazao da će naše telo vaskresati. Dakle, vaskresenje Hristovo, najava
našeg vaskrsenja, vaskrsenja našeg tela. I to je posljednji neprijatelj koji će se poraziti, smrt tela. A mi čekamo vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Da je to zaista tako, Gospod nas uveri vaskrsenjem svojim. Olakšao nam veru u sveopšte vaskrsenje. Vaskrsenjem tela svoga. I još našu veru podupro vaskrsenjem Lazara. Koji je bio 4 dana u grobu, već počeo da smrdi. Vaskrsenjem Jairove ćerke i vaskrsenjem sina Najinske udovice. Sve su to, braćo i sestre, blagovesnici sveopšteg vaskrsenja. Hristova pobjeda, najveća pobjeda u svima svetovima. Vaskršnja radost, najveća radost u svima svetovima, jedina prava radost. Jer kakve se mnogi radosti mogu biti radosti ako su krunisani smrću? Ali, kada se smrt uništi, kada se čovjeku daruje život veći, eto vece blaga, velikog dara, eto razloga za beskrajnu radost svih ljudi. A Gospod se po svom vaskrsenju 40 dana javljao ljudima. Najprije presvetoj majici svojoj, prečistoj Djevi Mariji, koja ga je bezgrešno rodila, onda Mariji Magdalini, onda apostolu Petru i Jovanu i ostalim apostolima, pa onda je nevernom Tomi i pozvao ga da dodirne rebro njegovo. Pa jednom skupu od 500 duša Gospod se javio i tako očigledno pokazao svoje vaskresenje da ono nije bilo privid, nego zaista realno. Verom svih ovih svjedoka vaskresenja Hristovog utvršćuje se i naša vera. A oni kada su krenuli u svet na zapovest Božju, da propovedaju vaskresno Gospod Isa Hrista, šta su propovedali? Oni sami kažu, ono što oči naše videše, i ono što čusmo, i ono što ruke naše opipaše, to vam mi propovedamo. Dakle, ne izmišljenu priču, nego nesumnjive dokaze. Verujte, da je Hristos vaskresao, primite sveto krštenje, imat ćete život večni. Eto, tako se, braći i sestre, čovjek rađa za život večni, verom u Gospoda Isa Hrista i životom po toj veri. Sveto krštenje, šta je? To je umiranje sa Hristom i vaskrcavanje sa Hristom. Onaj ko se krsti, pogruženjem umire sa Hristom, a idolskom izbanje krštenja vaskrsava sa Hristom, vaskrsava u novi život. Postoje uvod u Hristo. Njegov život, nadalje, je sakriven u Gospodu Isusu Hristu. I on onda može reći, a što živim, ne živim više ja, nego Hristos živi u meni. Dakle, čovjek verom otvara vrata srca za dolazak Gospoda Isusa Hrista. Hristos živi u verujućem srcu, pravoslavnom srcu. I potrebno je da tu i ostane. Kako može ostati i opstati u ljudskom srcu ako je ono čisto od grijeha? Ako se ono kaje? Ako đavo ne živi u ljudskom srcu? Jer zajedno Bog i đavo ne mogu zajedno. A šta ćemo kada grešimo? To znači da ponovo umiremo i svaki grijeh je ubica duše. Vaskrsnimo ponovo pokajanje. Otvorimo pokajanjem ispovešću đavola iz srca našeg. Gospod će se ponovo vratiti. Od toga apostoli kaže, svaki dan umire, braćo i sestre. Dakle, Gospod nam u crkvi svoje dao lekove, silu pokajanja, da izgorimo svakog đavola, svaki grijeh iz duše naše, da bi on ponovo došao i dao nam život potpunu silu, da pobedimo smrt i da uđemo u život večni.
Gospod Hristos, jedini čovjekoljubac. Gospod Hristos, jedini pravi pobeditelj. Gospod Hristos ostvario za nas jedinu pravu pobedu. I u svim pobedama ljudskim bilo je i poraženih, znači i tužnih. Ali ova pobeda Hristova, jedina pobeda koja svim ljudima donosi radost. Jedina pobeda koju su svi ljudi raduju. Toga, braći i sestre, verujemo u vaskrsenje Hristovo, živimo po zapovestima njegovim, i da Gospod verom živi u srcu našem, bi Gospod Hristos pobedio nama i greh, i smrt, i đavola. Bez Gospoda Hrista čovjek je paučina, bezvreda, zemlja, prašina, blato. A sa Gospodom Hristom čovjek je sin Boži po blagodati. I ima veliku čast, veliku slavu, čast i slavu veću od hirurgijske. Zbog čega? Toga što je Gospod Hristos postao čovjek, a ne hirurgin i serafin i anđel. Tako je čast čovjeka, tako je slava njegova, zbog vaploćenja Hristovog, zbog velike ljubavi Božije prema čovjeku, tom najmilijem stvorenju Božijem. Neka bi Gospod Hristos večito živeo u srcu našem. Neka bi svi đavoli silom Hristovom bili odbačeni od nas, neka bi Gospod Hristos omirisao našu dušu vrlinama, nebeskim njumirom, neka bi Gospod Hristos svima darovao život večni u carstvu svome, neka bi Gospod Hristos vaskrsli, jedini pobeditelj, jedini čovjekoljubac, svima dao život večni u carstvu svome, zajedno sa svima svetima, slavimo njega, vaskrsla Gospoda Isa Hrista, sa Otcem i Duhom Svetim, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Hristos vaskrsa. Hristos vaskrsa. Hristos vaskrsa. Hristos vaskrsa. Hristos vaskrsa. Sretan i blagoslov praznik svima.